tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, gledate Dnevnik i izdvajamo vijesti dana. Uoči presude haškom optuženiku Ratku Mladiću, žrtve agresije otputovale u Hag. Mladić možda neće prisustvovati izricanju presude. Očekujemo da dokaže se odgovornost Ratka Mladića, da se proglasi krivi po svim tačkama optužnice. 22 godine nakon agresije proces povratka doveden na pola puta. Gdje su završile donacije za povratnike, je li ispostavljena faktura za obmanu? Milion naših građana se raselo unutar Bosne i Hercegovine, od toga se preko 610.000 vratilo na svoja ognjišta. Bez dogovora sindikata policijskih službenika i ministra Aljoše Čampare, sutra protesti, jesu li ponovo prevladali politički interesi? To je klasična prevara za policiju. Mi nećemo podržati zakon ako amandman ne bude usvojen od strane predstavničkog doma parlamenta. Masovni ubica Charles Manson, vođa sekte, umro u kalifornijskom zatvoru u 83. godini. Stiže zima i prehlade, oprezno s antibioticima, nepravilna upotreba donosi više štete nego koristi. Majke Srebrenice i bivši logoraši iz cijele Bosne i Hercegovine otputovali su jutros u Hag, gdje će 22. novembra prisustvovati izricanju prvostepene presude bivšem komandantu Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću. Žrtve agresije izvršene pod Mladićevom naredbom očekuju da on bude osuđen na doživotnu kaznu zatvora po svim tačkama optužnice. Oko 50 logoraša žrtava torture otputovalo je jutros u Hag na izricanje po svim ocjenama istorijske presude. Nadaju se da će bivši komandant Vojske Republike Srpske biti osuđen po svim tačkama optužnice. Očekujemo da dokaže se odgovornost Ratka Mladića, da se proglasi krivim po svim tačkama optužnice. Naravno, pored genocida u Srebrenici, genocida u 6 drugih općina, terorisanje građana Sarajeva, uzmanje za taoca međunarodnih snaga. Safet Pilić iz Kupresa u logoru je bio 6 dana, ali je za Hag pošao u ime svog brata koji je u logoru proveo više od 4 godine. Ističe da Haški sud sada ima priliku ispraviti propuste napravljene u dosadašnjim presudama. Očekujem nešto što bi trebalo da se ispoštuje, sve one greške koje su do sad bile u presudama, da se sad konačno dovedu do kraja. Presuda je bila o genocidu, već 2-3 su presude viđene i de jure i de facto, ali ovo je jedna konačna danas da bi u najmanju ruku doživotna. I još nešto, to je da se proglasi genocid ovamo, Tomašca i Prijedori. Žrtve, porodice i obrazovne institucije ne smiju dozvoliti da priča o djelima Ratka Mladića i ljudima poput njega završi 22. novembra, ističe Mirsada Salih Agić-Karić, koja je bliže članove porodice nalazila po masovnim grobnicama. A ja lično imam onaj dajđu koji je nađen u Peručicu, tamo istočno u jezeru, tako da se nadam da će svi dobiti ono što su zaslužili, pa čak i on. Važno je da ga osude, barem je stav sviju, važno je da ga osude. Ratko Mladić optužen je za genocid, zločine protiv čovječnosti i kršenja zakona ili običaja ratovanja u Bosni i Hercegovini od aprila 1992. do pred kraj 1995. godine. Suđenje Mladiću počelo je 2012. godine, a u decembru 2016. u završnoj reči tužilaštvo je za njega zatražilo kaznu doživotnog zatvora, dok je odbrana predložila da bude oslobođen svih optužbi. Za dokazivanje navoda optužnice tužilaštvo u Hagu saslušalo je oko 170 svjedoka i vještaka, a odbrana oko 200. Mladić se nalazi u pritvorskoj jedinici u Ševeningenu. Iako se žrtve nadaju da će vidjeti haškog optuženika Ratka Mladića na izricanju presude, njegova odbrana izrazila je danas sumnju da će se Mladić pojaviti u sudnici 22. novembra. Odbrana tvrdi kako je Mladićevo zdravstveno stanje takvo da bi svaki stres, uključujući pojavljivanje pred sudijama,
mogao dovesti do srčanog ili moždanog udara. Mladićevi advokati su u proteklih nekoliko dana podnijeli tribunalu više zahtjeva za procjenu njegovog zdravstvenog stanja. Godine nakon agresije na našu zemlju proces povratka stanovništva na prijeratna ognjišta doveden je tek na pola puta. Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice postavilo je ambiciozan plan proces završiti do 2020. godine. Ipak nejasno je kako. Čak je četvrtina povratnika ponovo napustila svoje domove. Napomenut ćemo i da je ovaj resor od kraja rata do danas vodila stranka Demokratske akcije. Priča koja slijedi je slika i prilika podataka sa početka ove vijesti. Tokom agresije svoje domove napustilo je 2,2 miliona osoba. Iako su značajna sredstva milijarde maraka planirane za povratak, podaci pokazuju da se kućama nije vratila ni polovina prognanih. I u resornom ministarstvu potvrđuju da se nakon 22 godine od završetka rata proces doveo na pola puta. Unutar zemlje je bio raseljenje, interno raseljenje, oko milion naših građana se raselilo unutar Bosne i Hercegovine, od toga se preko 610 hiljada vratilo na svoja ognjišta. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice, resor koji od kraja rata vode kadrovi SDA, uprkos brojnim donacijama i milijardama maraka, još uvijek nije završio proces povratka. Snimci koje gledate najbolje pokazuju kako se pomoć povratnicima dijelila. Zašto ste prikrižili čovjeka koji je izgubio dva sina na ovom spisku, vidio sa korektorom? Kojega? Čovjeka koji je na spisku. Gdje ste njemu je? Stavili ste Mahmutovića umjesto njega. Mjesto kojega može? Mahmutovića ste stavili u... Ne, jesam stavio Mahmutovića, ali u startu, a nisam ga prekrižio nikoga. Ali vidi se korektorom da je prekriženo. Ja ne mogu, ja bih volio da mi se predoći svi sam. Ja ne mogu zaista se sjetiti ovdje. Jel ta gospođa nije bila prioritet, izgubila je dva sina? Ova gospođa... Koju ste vi prekrižili? Prvo nije nikad bila u spisku, a o kojoj govorite. A zašto je ovdje korektorom prekrižili? Ja sam to uradio. Katastrofalna, licemjerna i kriminalna politika rezultirala je ispostavljanje fakture na izborima 2016. godine. Koliko su izaboljele dugogodišnje obmane pokazuje i činjenica da su povratnici povjerenje ukazali onima koji su ih protjerali 90-ih. Svoj nemoral dugogodišnji vladari povratničkih donacija pokazali su išuđavanjem izbornim rezultatima. U Cerskoj, ono što po rezultatima imamo, ja kao nosioc liste dobio sam 12 glasova, Miroslav Kraljević kao kandidat SNSD-a za načelnika 24 i Savo Čeliković ispred SDS-a 37 glasova je dobio u Cerskoj. A Cerska je... Cerska je 100% Bošnjaci. Moje najveće razočarenje je upravo Cerska. Ministarstva nadležna za povratak, kako na federalnom, tako i državnom nivou, već 20 godina su u rukama stranke Demokratske akcije, a do danas ne samo da nisu završila proces povratka i omogućila normalan život, nego su ih uspjeli natjerati da ponovo napuštaju svoje domove. Nezvanično četvrtina povratnika zbog straha vratila se u federaciju. Samo u posljednje 3 godine Zvornik je napustilo 3000 povratnika, dok je u posljednjih mjesec dana 15 djece iz Srebrenice ispisano iz osnovne škole. Rukovodstva sindikata policijskih službenika okupit će se sutra ispred zgrade Parlamenta Federacije, gdje će biti održana vanredna sjednica predstavničkog doma. Protest upozorenja bit će održan zbog nepostizanja dogovora oko prijedloga zakona o PIU, koji bi, ukoliko bude usvojen u predloženoj formi za policajce, značio 30% manje penzije. Trodnevni pregovori sa vladom nisu urodili plodom, tako da je policiji jedina nada usvajanja amandmana kluba SBB-a. Detaljnije u narednoj priči. Prijedlog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju sutra će se po hitnom postupku naći pred zastupnicima u predstavničkom domu i to na vanrednom zasjedanju. Ispred zgrade parlamenta okupit će se policijski službenici. Trodnevni pregovori sa resornim ministrom Aljošom Čamparom nisu urodili plodom jer mu je bila sporna samo jedna rečenica. Rečenica koja stoji znači da će se ukupan zbir koeficijenata za policijske službenike koji su ostvarili znači najmanje pola radnog staža u
policijskom organu, odnosno kao policijski službenik, množiti sa 1,3 koeficijentom. Znači, ne bi bilo povećanje, nego došli bi se na postojeće, znači trenutno stanje koje policajac ima. Policijski službenici su pomoć tražili i od bivšeg ministra sigurnosti, aktuelnog državnog delegata i predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića. On je podržao zahtjeve policije, a ubrzo je uslijedio i amandman kluba SBB-a na prijedlog zakona o PIU. Mi smo već ranije najavili da ne podržavamo hitni postupak s obzirom da smatramo da pored navedenog problema koji ćemo mi pokušati amandmanom da riješimo, postoje još neki problemi koji se tiču ovog zakona i smatramo da bi zakon trebalo razmatrati u formi nacrta kako bi dobili što bolji tekst zakona. Mi nećemo podržati zakon ako amandman ne bude usvojen od strane predstavničkog doma parlamenta. Inače, amandman SBB-a podržavaju i klubovi SDP-a i DF-a, dijele i mišljenje da bi zakon trebao biti razmatran u formi nacrta. S druge strane, to ne prihvataju resorni ministar Aljoša Čampara i premijer Fadil Novalić. Umjesto toga, njihov prijedlog je bio da se izmijeni zakon o policijskim službenicima, odnosno da se prilikom obračuna penzija uzima prosjek posljednjih 5 godina ili 5 najpovoljnijih godina. Sindikatu je to bilo prihvatljivo, uz uslov da se u zakon o PIU to jasno definira jednom rečenicom. Oni su pokušali kroz tih 5 godina, zadnji prosječni isplaćene, ali ako se plata ne bude povećavala, ako policajac ne bude imao karijeru veću, neće se povećavati plata. Znači isti obračun ostaje. Samim tim to je klasična prevara za policiju. To je jedan klasičan spin vlade i federacije, pokušaj da se prevari, da kažem, o policijski službenici. Očit je ovo primjer da i preko policije SDA pokušava ostvariti političke interese. U toj namjeri pridružili su im se i iz HDZ-a BiH. Naime, ministri te dvije stranke danas su u vladi federacije preglasali SBB, pa amandmani nisu uvršteni na dnevni red današnje sjednice. Vlada će se o njima izjašnjavati sutra u toku pauze sjednice predstavničkog doma federalnog parlamenta. SBB će tražiti da umjesto hitne zakon bude stavljen u redovnu proceduru. Radi se o zakonu na koji se čeka više godina redovnom procedurom, to se vrijeme može produžiti samo za 2 ili 3 mjeseca. Na taj način bi se izbjegla diskriminacija raznih dijelova penzionerske populacije, zbog čega je već reagiralo više reprezentativnih sindikata koji se protive hitnoj Novalićevoj proceduri. U svim zdravstvenim ustanovama u Unsko-sanskom kantonu danas je održan polusatni štrajk upozorenja doktora medicine i stomatologije. Oni traže povećanje satnice sa 2 marke na 2,35, ali i bolje uslove rada. Za razliku od Krajine, uposleni u zdravstvu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde stupili su u generalni štrajk koji će trajati do ispunjenja njihovih zahtjeva. Iako je bio najavljen generalni štrajk u svim zdravstvenim ustanovama u Unsko-sanskom kantonu, danas je održan polusatni štrajk upozorenja stomatologa i doktora medicine i to u vremenu pauze. Ljekari i stomatolozi u ovom kantonu traže povećanje satnice sa 2 na 2,35 maraka, a iz kantonalnog ministarstva zdravstva su im do sada ponudili satnicu od 2,14 koju u sindikatu ne prihvataju. Pregovarač tim vlade nudi 2,14, a ja moram reći da je već u Sarajevu potpisan sat sa 2,60. Zašto bi građani, doktori Unsko-sanskog kantona bili diskriminirani? Ukoliko ne uspiju postići dogovor, onda idu u generalni štrajk, poručuju iz sindikata. Ljekari očekuju od resornog ministarstva i Zavoda zdravstvenog osiguranja da im konačno naprave kalkulaciju troškova, novi kolektivni ugovor i prijedlog poboljšanja uslova rada, jer postojeći uslovi su, kako kažu, katastrofalni. Grijanje je pušteno tek prošle sedmice. Još uvijek nemamo tople vode. Evo recimo ja se za operacije perem i 3-4 puta dnevno hladnom vodom do laktova. Nemamo osnovnih higijenskih potrepština, nemamo lijekova sa esencijalne liste. Vrlo je teško objasniti pacijentu da nema takvih, da tih lijekova na koje oni imaju pravo nema i da ih se onda moramo poslati u apoteke pa se dovodimo mi u svakve konotacije i tako negativne konotacije i tako dalje. I ljekari u Zenici nisu u boljoj poziciji. Oni podržavaju povećanje plaća ljekarima u tom kantonu, ali da povećanje mora ići sinhronizirano za sve uposlene u zdravstvu, a ne samo ljekarima. Postoji malo nekakve socijalne osjetljivosti da se mora voditi računa da i neljekarski kadar također živi, da također imaju male plaće, da također imaju loše uvjete rada. A mi kao zdravstveni radnici radimo u timu.
Za razliku od ljekara u Krajini, nezvanični strukovni sindikat uposlenih u zdravstvu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde stupio je u generalni štrajk. Do štrajka je došlo nakon što vlada tog kantona nije ispoštovala ranije postignute dogovore vezane za implementaciju odredbi kolektivnog ugovora. S obzirom na to da su već 10. dan u štrajku, današnji štrajk uposlenih u zdravstvu predstavlja jednu vrstu kolapsa zdravstvenog sistema u Goraždu. Štrajk će trajati sve do ispunjenja zahtjeva. Učešće sive ekonomije u BDP-u u našoj zemlji je oko 25%, što je skoro 10 od ukupno 29 milijardi maraka BDP-a. Imajući to u vidu, kategorična je struka. Borba protiv ove pošasti trebala bi postati jedan od prioriteta Bosne i Hercegovine. Siva ekonomija se u našoj zemlji najviše manifestuje kroz angažovanje radne snage na crno, obavljanje ilegalnih novčanih transakcija te nelegalni promet roba i usluga. Bosna i Hercegovina nije tu izuzetak. Ja imam podatke da i Srbija, i Hrvatska, i Crna Gora, pa čak i Slovenija ima visok stepen učešća sive ekonomije i naša Bosna i Hercegovina znači ima negdje 25% učešće sive ekonomije ili nenadgledane ekonomije. Činjenica je i da siva ekonomija negativno utiče na privlačenje stranih investicija i na konkurentnost Bosne i Hercegovine i njene privrede. S druge strane, od rješavanja ovog problema jednim dijelom zavisi integracija naše zemlje u Evropsku uniju. Da li će Bosna i Hercegovina da bude članica Evropske unije 2050. godine, kako nam neki predviđaju, ili će da bude članica Evropske unije do 2026. godine. Ja sam od onih koji smatra da zemlja treba i ima šanse da postane članica Evropske unije u narednih 8 godina. Za tako nešto trebaju odgovorna rukovodstva, treba liderstvo i vođstvo i trebamo se boriti između ostalog i protiv sive ekonomije. Upravo borba protiv sive ekonomije i svih oblika zloupotreba i neplaćanja osnovni je zadatak Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Uprava je ključna institucija za fiskalnu stabilnost Bosne i Hercegovine i ja ću tu staviti točku na latinici, stavit ću točku na latinicu i stavit ću tačku na ćirilici. Mi ove godine ćemo naplatiti preko 7 milijardi konvertibilnih maraka indirektnih poreza. To je doista impozantan rezultat. Imamo preko 386 miliona maraka više naplaćenih prihoda za prvih 10 mjeseci u odnosu na prethodnu godinu. Podsjećamo, nedavno istraživanje Ipsosa pokazalo je da većina BH građana sivu ekonomiju povezuje sa neprijavljivanjem radnika, neregistrovanjem prodajnih transakcija te skrivanjem prihoda preduzeća. Isto istraživanje pokazalo je i da gotovo 90% ispitanika smatra da jačanje sive ekonomije smanjuje mogućnosti države da građanima pruži javne usluge, ograničavajući tako i ekonomski rast zemlje. S jedne strane, vlast u Bosni i Hercegovini ne odgovara na uslove Evropske unije, čime odgađa datum ulaska naše zemlje u Uniju. S druge strane, sama Evropa odlaže datum mogućeg prijema zemalja Zapadnog Balkana. Sve zajedno situaciju čini deprimirajućom. Ovo su samo neki od zaključaka skupa Evropske integracije Bosne i Hercegovine 2015-2025. Konferencija je održana na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Pozitivni pomaci na evropskom putu bili su vidljivi nakon potpisivanja britansko-njemačke inicijative. Danas, 3 godine nakon, došlo je do potpunog zastoja. Predsjednik Evropske komisije je izašao sa 2025. godinom, francuski predsjednik Macron je spomenuo čak 2024. godinu. Svi datumi za dostavljanje odgovora na upitnik Evropske komisije su probijeni. Bosna i Hercegovina je zemlja u regiji koja najduže odgovara na upitnik. Pitanje je da li će biti proslijeđen do kraja ove godine. Put ka Evropskoj uniji je ujedno naša jedina razvojna strategija. Niko nema neku održivu i dovoljno promišljenu alternativu i mi jednostavno sprovodimo ono što su uslovi Evropske unije, ujedno transformišući svoje društvo da može da funkcioniše u današnjem svijetu. Deprimira činjenica da se o evropskom putu priča posljednjih 20 godina, tačnije od 1997. kada je Evropska unija predstavila prvi regionalni pristup zemljama Zapadnog Balkana. Ono što mi sada možemo vidjeti kao veliku političku, ekonomsku pa i demografsku posljedicu tih izgubljenih godina jeste činjenica da ljudi individualno
odlazeći iz Bosne i Hercegovine, odlazeći iz drugih zemalja, rješavaju svoj status i rješavaju svoj odnos sa Evropskom unijom individualno. Kada se govori o evropskom putu, nemoguće je ne pomenuti loš imidž i poruke koje se iz Bosne i Hercegovine šalju. To ima negativne posljedice i na investicije, ali i sam evropski put. Nema nikakve, da kažem, zabrinutosti zašto se bar ne ispunjavaju neke obaveze. Opet ponavljam, nije Evropska unija lek za sve i ne slažem se s onima koji će reći samo da uđemo u Evropsku uniju i sve je završeno. To nije tačno, ali u ovom procesu pokazali smo krajnju neozbiljnost. Evropske integracije Bosne i Hercegovine 2015-2025. Organizovala je spoljnopolitička inicijativa Bosne i Hercegovine u saradnji sa Fondacijom Friedrich Ebert i Fakultetom političkih nauka Univerziteta u Sarajevu. Predsjednik Zimbabvea Robert Mugabe pristao je podnijeti ostavku. Sastavio je i otkazno pismo, ali tek nakon što su generali koji su preuzeli vlast u državi popustili njegovim zahtjevima, uključujući i politički imunitet za njega i suprugu Grace. Uz to moći će zadržati svoje privatno bogatstvo. Ostavku bi Mugabe trebao podnijeti predsjedniku parlamenta. U svom sinoćnjem govoru iz svog ureda sjedeći uz red generala, Mugabe je prihvatio kritike iz svoje stranke, vojske i javnosti, no nije spomenuo svoju poziciju. Umjesto toga kazao je kako prošlosedmični događaj nisu izazov njegovom autoritetu kao čelniku države i vlade, te se obavezao da će idućeg mjeseca presjedati kongresom svoje stranke. Namjeravam da predsjedavam na kongresu vladajuće partije sljedećeg mjeseca. Svjestan sam čitavog niza razloga za zabrinutost, ali moramo da naučimo da praštamo, a poteškoće rješavamo u prijateljskom duhu. Stubovi države su ostali funkcionalni uslijed krize. Mugabe prvo smijenjen sa čela stranke, a na njegovo mjesto postavljen je Emerson Mnangagwa, zamjenik kojeg je Mugabe smijenio na zahtjev svoje supruge. No potom je uslijedila pobuna ratnih veterana i vojske, zbog čega je 93-godišnji Mugabe, koji je skoro 40 godina na funkciji predsjednika, primoran da ode. Bilo bi neprijateljsko napredovanje ako je sva ova akocija o zadržavanju moći pod svaku cijenu. Izbori zakazani za iduću godinu bi trebali biti međunarodno nadgledani kao način osiguranja političke legitimnosti. Ovo nije ono što smo očekivali, predug govor bez ikakvih rezultata za nas. Očekivali smo da u ovom govoru predsjednik podnese ostavku, on mora odstupiti sa vlasti. Stotine hiljada demonstranata već su slavili njegov pad. Mugabe već dugo sije osjećaj pritiska i straha. On mora sad otići. Nadam se da će vojska stati uz ljude i da ćemo imati bolji Zimbabve. Ljudi su sretni zbog promjena. Solidarišem sa onima koji su za promjene. Zimbabve više nikada neće biti isti. Intervencija vojske predstavlja prekretnicu u dugoj vladavini Mugabe, obilježenoj represijom opozicije i teškom ekonomskom krizom. Približno 90% aktivnog stanovništva je nezaposleno. Masovni ubica Charles Manson, vođa sekte koji je tokom 1960-ih upravljao ubistvima koja su počinili sljedbenici njegove porodice, umro je u kalifornijskom zatvoru u 83. godini. Manson je služio doživotnu kaznu zbog pokolja sedmoro ljudi u Los Angelesu 1969. uključujući i glumicu Sharon Tate. Pripadnici sekte, poznati kao porodica Manson, ubili su 7 osoba 1969. godine. Među žrtvama ovog krvavog pohoda bila je i supruga režisera Romana Polanskog, koja je bila u poodmakloj trudnoći. 4 osobe koje su se nalazile u njenom domu također su izbodene na smrt. Članovi porodice Manson sutradan su ubili jedan bogati bračni par u Los Angelesu. Možda sam trebao ubiti 400-500 ljudi i onda bih se osjećao kao da sam društvu ponudio nešto. Ako bih htio ubiti nekoga, uzeo bih ovu knjigu i tukao ga njome do smrti i ne bih se osjećao loše zbog toga. Manson je vjerovao u dolazeći rasni rat u Americi, nakon čega bi se on uzdigao kao vođa novog društvenog poretka. Ovo je bila njegova vizija koju je nazvao Helter Skelter, po pjesmi Beatlesa kojom je Manson postao opsjednut. Tužioci su tvrdili da se Manson nadao da će Afroamerikanci biti okrivljeni za ubistva koja su počinili pripadnici njegovog kulta, čime bi bile podignute rasne tenzije. Manson je mislio da bi Beatlesi željeli imati svjetsku revoluciju crnaca protiv bijelaca. Vidim krv ovdje svaki dan. Svaki dan neko dobije metak, nekoga isjeku, neko se tuče.
živio sam u tom životu. On je određeni broj svojih sljedbenika uvjerio da je reinkarnacija Isusa Krista koristeći kombinaciju droga i harizme kojom je porodicu većinu mlade žene i srednjeg staleža doveo pod svoju kontrolu. Sam Manson nije počinio ni jedno ubistvo. Njegovi sljedbenici su činili ubistva po njegovim naredbama. Bez obzira na to, on je proglašen krivim za ubistva i osuđen na smrt 1971. godine. Međutim, prije nego što je ta kazna mogla biti provedena, Savezna država Kalifornija je ukinula smrtnu kaznu, a njegova presuda je preinačena na doživotni zatvor. Institucije Bosne i Hercegovine moraju same preuzeti odgovornost za Rome. Nije dovoljno čekati sredstva Evropske unije, poručio je šef delegacije Lars Gunnar Wigemark prilikom promocije projekta integracije Roma u BiH. Romi koji su danas prisustvovali promociji projekta poručuju potrebno im je bolje obrazovanje, šansa za posao i društvo koje ih neće diskriminisati. Ovo je Fatima Džanić, ima 25 godina, Romkinja je iz Bijeljine. Aktivista je za prava Roma, a pored ostalog prikupljala je pomoć onima kojima je potrebna. Bilo je dosta, javljali su, mi smo prikupljali namještaj, garderobu, nosili smo porodicama romskim. Jednoj porodici smo ogradili nove prozore. Želim se zahvaliti ovom prilikom Prizmi iz Bijeljine koji su jednoj romskoj porodici donirali tri prozora. Kaže da su problemi Roma mnogostruki, da jedan od problema jeste obrazovanje, ali nije jedini. Problem jeste obrazovanost, ali ima nas i obrazovani koji ne možemo da nađemo posao. Nisam zaposlana u struci, zaposlana sam u nevladnoj organizaciji. Aktivista Ševko Bajić kaže da je svaki segment romskog društva ranjiv, a da je liječenje tih rana kompleksno. Imamo tri konstitutivna naroda i ostale. Kad ste ostali, vrlo je lako biti nevidljiv. Vi imate još uvijek romskih naselja gdje ne postoji struja, gdje ne postoji sistem odvoda otpadnih voda, gdje ne postoji odvod smeća, gdje ljudi žive u barakama koje nisu dostojne ni životinskog svijeta, kamoli ljudskog bića. Posao nije završen ni kada Romi dobiju krov nad glavom. But of course it's not enough. Naravno da nije dovoljno samo da gradimo kuće, iako naravno odgovarajući krov nad glavom predstavlja temelj svakog pristojnog življenja. U posljednjih 10 godina za zbrinjavanje Roma u Bosni i Hercegovini Evropska unija je izdvojila 6 miliona evra. Ne može se sva pomoć očekivati od Evropske unije. Potrebno je i da domaće vlasti također pruže svoju podršku u drugim oblastima poput podrške kod zapošljavanja, obrazovanja, zdravstvenih usluga za Rome. Šef delegacije Evropske unije još je poručio da su zakonska rješenja u zemlji kada je sprječavanje diskriminacije u pitanju dobra, ali da te zakone treba implementirati. Bliži se zima, sa njom i veća mogućnost za prehlade. Ipak, oprezno sa lijekovima. Prekomjerno korištenje antibiotika dovodi do povećanja broja i vrsta bakterija koji su na njih otporni. Da je to jedan od većih problema zdravstva ilustruje podatak da više od 25.000 ljudi u Evropi godišnje umre od rezistentnih bakterija. Nekontrolisano samovoljno uzimanje antibiotika ponekad može biti kobno. Antibiotici se moraju koristiti odgovorno i savjesno. U suprotnom, donose više štete nego koristi. Dakle, dugo ležanje u bolnicama sa raznim agresivnim dijagnostičko-terapijskim zahvatima nužno dovodi i do bolničkih infekcija. Tako da jedan dio možemo podrazumijevati da je i na taj način nastao, a da pacijenti se infektom nisu ušli u bolnicu. Međutim, ne može se to pravdati jer je užasno velika brojka i drugo velika brojka sa participiranjem cefalosporina, to su antibiotici širokog spektra koji onda prave strašnu mogućnost stvaranja rezistencije na antibiotike. Podaci o potrošnji antibiotika i u bolničkim ustanovama u kantonu Sarajevo pokazuju da od 100 pacijenata 41 je koristio antibiotike koji izazivaju određene nuspojave. Moja poruka bi bila da se ne zloupotrebljavaju antibiotici, da se koriste kad je to neophodno, da se kod i najmanje pa i prehlade uzrokovane virusnim infekcijama ne koriste antibiotici, nego da se čuvaju u rezervi kako bi mogli uspješno da liječimo druge bolesti izazvane bakterijama koje su osjetljive na antibiotike.
Antibiotici se masovno koriste, zahvaljujući njima uspješno se liječe čak i najteže infekcije, ali gotovo da ne postoji ni jedan lijek iz ove grupe koji ne narušava prirodnu ravnotežu u crijevima. Upravo je u njima smješteno 70% čovjekovog imuniteta. Dakle, imajte na umu, na antibiotike prvo reaguje stomak. U Dnevniku toliko, hvala na pažnji, ugodno večer.